U okviru projekta Razvoj inovativnih usluga socijalne zaštite namijenjenih ranjivim grupama u Staroj Pazovi, sagrađen je holističko-rehabilitacioni centar Oslonac, koji osobama sa invaliditetom omogućava uključenje u senzorne terapije i pruža snažnu podršku razvoju veština i čula, osnaživanja socijalne inkluzije i samostalnosti korisnika u obavljanju svakodnevnih aktivnosti. Trenutno ga koristi 30 dece, a planovi su da se broj poveća. Projekat je trajao 2 godine i na radost svih priveden je kraju. Ovo je dan za ponos opštine Stara Pazova i trudit ćemo se i u buduće svi zajedno da radimo na ovakvim projektima i u interesu građana opštine Stara Pazova da stvorimo svima bolje uslove za život. Na završnoj konferenciji, kojoj su pored direktnih prisustvovali i indirektni saradnici, prikazan je kratak film u kome se može vidjeti koliko je energije uloženo i pokazuje da je opština Stara Pazova opština velike socijalne odgovornosti. Ovaj projekat je bio veliki izazov za nas, posebno što je to inovativna usluga. Nismo imali jasnu koncepciju šta i kako, ali nekako smo mi to sve postavili onako, znali smo šta je potrebno detetu i korisnicima i to je ono što nas vodi. Zamenik predsjednika opštine Stara Pazova Milan Beara je na kraju uručio memorandume direktnim učesnicima projekta. Pored opštine i škole za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala, tu su još Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj i Centar za socijalni rad iz Stare Pazove i škola za osnovno i srednje obrazovanje Milan Petrović iz Novog Sada. Memorandumom su definisani uslovi podrške u daljem radu Holističko-rehabilitacionog centra Oslonac.